Prema podacima Benkoča iz decembra, za filtere u termoelektrani Kostolac B utrošeno je 130 miliona dolara, a isti izveštaj navodi da oni ne vrše funkciju redukcije zagađenja vazduha, izjavio je Savo Manojlović, predsjednik Udruženja za zaštitu ustavnosti i zakonitosti, koje je danas ovim povodom izvelo performans ispred zgrade Vlade Republike Srbije. Nas interesuje šta se desilo sa 130 miliona dolara. Ceo kredit koji je podignut je iznosio 292 miliona dolara i nas interesuje zašto su potrošene pare građana koji će vraćati građani Republike Srbije. Ovi filteri namenjeni su konkretno redukciji sumpora, te udruženje želi da zna da li oni uopšte predstavljaju adekvatno sredstvo za rešavanje problema zagađenosti. Njihov pravni tim uputio je danas vladi zahtev za pristup informacijama od javnog značaja. Šta je sa drugim vrstama zagađenja i drugim otrovnim česticama? Da li je to uopšte, znači, ko je napravio procenu, koja je to studija koja se bavi time? Znači, filteri su nabavljeni, ali da li su u funkciji? Predsednik udruženja naglasio je da problem zagađenosti vazduha zahvata sve veće gradove Srbije poput Bora i Smedereva, dok je Beograd doveo na sam vrh liste. Naime, naveo je Manojlović, prema statistici Globalne alijanse za zdravlje i zagađenje, u prestonici godišnje usled posledica zagađenja umre čak 9902 stanovnika, što je rekordna stopa smrtnosti u Evropi. Katarina Vuković, Slobodna televizija.